prvog dana u tjednu, rano ujutro, dok je još bila tama, Marija Magdalena došla je na grob i vidjela da je s njega podignut kamen. Odmah je otrčala Šimunu Petru i drugome učeniku kojeg je Isus volio i rekla im: Gospodina su uzeli iz groba i ne znamo kamo su ga položili. Na to su se Petar i taj drugi učenik uputili do groba. Obojica su trčali zajedno, ali je drugi učenik trčao brže od Petra, pa je prvi stigao na grob. Sagnuo se, ugledao povoje koji su ležali, ali nije ušao. Za njim je stigao i Šimun Petar. On je ušao u grob i ugledao povoje koji su ležali, kao i ručnik koji je bio na Isusovoj glavi, no nije bio zajedno s povojima, već je bio posebno zamotan na jednom mjestu. Tada je ušao i drugi učenik koji je prvi stigao na grob, vidio i povjerovao.